druga poseta po redu ovde i on u stvari, gospodin objasnio sada da on želi da tu početnu kooperaciju pokrene praktično na sistemu naše prodaje koju mi imamo i naše prodajne mreže sa proizvodima koje oni imaju u svom proizvodnom programu. Pored ostalih proizvoda oni imaju i gume. Takođe, s druge strane, oni su ispoljili, da kažem, zainteresovanost da naprave neku zajedničku saradnju sa nama u delu za početak snabdevanja kaučukom i još nekim drugim materijalima i svakako je, da kažem, jedna od potencijalnih mogućnosti saradnje i saradnja u delu proizvodnje gumene obuće. Manje više za njih to predstavlja jednu, da kažem, novinu, ali velika zainteresovanost postoji imajući u vidu tržište sa kojeg oni dolaze. To je otprilike ovo što... Tako je, tržište i da imaju, da su proizvođači na jednom najvećeg prirodnog kaučuka koja je glavna sirovina za fabriku obuće.